Pančevačka azotara je od Ministarstva za energetiku pre nekoliko dana dobila odobrenje za korišćenje prirodnog gasa, tako da je juče posle neophodnih priprema počela proizvodnju amonijaka, osnovne sirovine za proizvodnju veštačkog đubriva. Od prvih količina amonijaka počela je i proizvodnja uree, a proizvodnja kana počeće sledećeg ponedeljka. U Azotari planiraju da do početka februara za potrebe prolećnih radova u poljoprivredi proizvedu 300.000 tona đubriva. Sredinom januara planira se i početak proizvodnje NPK đubriva, za čiju proizvodnju su neophodne sirovine iz uvoza. Prema planiranoj dinamici proizvodnje, Azotara će od nove godine uposliti sve proizvodne kapacitete i u toku 96. proizvesti maksimalnih 650.000 tona mineralnih đubriva za potrebe poljoprivredne i prehrambene proizvodnje. Proizvodnjom amonijaka Azotara će obezbediti i rad ostalih fabrika mineralnih đubriva u našoj zemlji.